Jusuf Bulić, zvani Jusa, star 46 godina, likvidiran je 4. maja 1998. godine u ulici Omladinskih brigada, ispred svog kafića 22 na Novom Beogradu. Dvojica napadača napravili su sačekušu i kada je Jusa Bulić izašao iz lokala, zapucali su iz kalašnjikova. Prve informacije su govorile da je Bulić uspeo da uzbati vatru i ispali dva hicaka napadačima, ali su kaznije forenzičari otkrili da iz pištolja u njegovoj ruci nije pucano. U toj pucnjavi stradali su i njegov prijatelj Petar Vujačić i telohranitelj Nenad Raščanin. Pritom su ranjeni Jusin brat Muka Bulić i gost kafića Dragoslav Perić. Bulić je u kriminalne vode zagazio još 70. godina prošloga veka uz Ljubu Zemunca i Radeta Ćaldovića Ćentu. Zajedno su otišli u Italiju gdje su upoznali Arkana, Gišku i druge žestoke momke iz Beograda. Kriminalnim aktivnostima bavili su se širom Europe, u Nemačkoj, Holandiji i Engleskoj. Prvi ozbiljni sukob sa evropskom policijom Bulić imao početkom 1977. godine, kada je uhapšen u Amsterdamu zbog falsifikovanja vozačke dozvole. Godinu dana kasnije, na zahtev Austrije i Jugoslavije, za njime raspisana poternica, zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu Veljka Krivokapića u Beču 27. oktobra 1978. godine u kafiću Hautpost. Na poternici su osim Jusinom bila imena njegovih najbližih saradnika, Ljubomira Magaša i Radeta Ćaldovića. Dok se nalazi u bekstvu, Bulić je uhapšen u pljački katedrale u Kelnu, ali pošto je austrijsko sudstvo odustalo od optužnice za ubistvo Krivokapića, on i Ćaldović su izašli iz zatvora u Austriji. Posle čega Jusa otišao kod Magaša u London. Nedugo zatim, sa Ljubom Zemuncem, prešao je u Nemačku. Međutim, kada je 1986. godine Goran Vuković Majmun u Frankfurtu likvidirao Ljubomira Magaša, Bulić je odlučio da se vrati u Jugoslaviju. Kupio je kafanu Zona Zamfirova, zatim kockarnicu Ruski car i još nekoliko kazina u Beogradu i unutrašnjosti. Nakon izvesnog vremena nastanio se sa porodicom u Železniku, gdje je otkupio jednu sportsku kladionicu. Pored kafića Pirana, Jusa je postao vlasnik i kafića 22 u Beogradu. Široj javnosti postao je poznat kada je preuzeo FK Železnik. Na proslavi plasmana u tadašnju prvu ligu Jusa je priredio spektakl. Na terenu stadiona u Železniku pojavio se lav u kavezu kao živa maskota kluba. Dragan Nikolić Gagi, koji izdržava kaznu zbog učešća u Arkanovi likvidaciji, svojevremeno izjavio da je Arkan naručio Jusino ubistvo, ali to nikad nije dokazano. Likvidacija Juse Bulića ni posle više od 24 godine nije rešena.